Dakle, obe ekipe imaju 15 minuta odmora, oba menadžera imaju šta da kažu svojim ekipama, verovatno obe ekipe imaju nešto u čemu Poštovani gledalci, to bi bilo sve za večeras, pozdrav vašeg komentatora Aleksandra Božića. Poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u večerašnjem prenosu. Meni je ostalo samo da odjavim večerašnji prenos. Vaš komentator Aleksandar Božić. Vidimo se do sljedećeg meča koji je vjerovatno